Služenjem svete arhijerejske liturgije, litijom i rezanjem kolača obeležena hramovna slava crkve Svete Trojice i grada Leskovca. Tokom prošle i ove godine na području Jablaničkog okruga zabeležen smanjen broj izvršenih krivičnih dela u odnosu na raniji period. Sa druge strane, povećana zaplena psihoaktivnih supstanci, istaknuto na jučerašnjem obeležavanju Dana policije, slave i Dana MUP-a u Bujniku. 12. juna ističe rok za podnošenje prijava za subvencije po aktuelnim javnim pozivima Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. Služenjem svete arhijerejske liturgije, litijom i rezanjem slavskih kolača u dvorištu crkve, a potom i u svečanoj sali grada, danas je obeležena hramovna slava crkve Svete Trojice i grada Leskovca. Pored sveštenstva Srpske pravoslavne crkve, rukovodstva grada i predstavnika institucije i ustanova, svetoj arhijerejskoj liturgiji u hramu Svete Trojice u Leskovcu prisustvovao je veliki broj građana Leskovca koji su potom litijom prošli kroz centar grada do drva Zapis u parku pored Južnog bloka. Potom je rezanjem slavskog kolača u dvorištu crkve obeležena hramovna slava Svete Trojice. U svečanoj sali grada, nakon obreda rezanja slavskog kolača, prisutnima se obratio protojerej Dalibor Stefanović, arhijerejski namesnik Leskovački. On je podsjetio na duhovnu vrednost današnjeg praznika i naglasio značaj litije, kojom se priziva blagoslov Božiji na sve stanovnike ovoga kraja. I zaista kada smo tako svi zajedno okupljeni najprije u hramu Božjem, a evo u ovom domu, gradskom sada, onda tu nema brige kada smo u Gospodu ujedinjeni, kada nam je Gospod Bog spona, onda zaista znamo da ćemo čistog srca, iskrenih želja učiniti sve u slavu Božju, a i korist naših bližnje kako bi naš život u ovom gradu i kraju bio lepši i bio bolji. Svako sa svog mesta i svoje institucije, u svom domu, na svom radnom mestu, eto, da učini kao što su nekada apostoli sveti učinili, tako i mi. I onda verujemo i nadamo se da će i budućnost naša biti lepša. Prigodnim rečima, sveštenstvu i prisutnim gostima obratio se i prvi čovek grada Goran Cvetanović. Čestitajući slavu svim sugrađanima, on je naglasio da je ovaj datum jedan od najvažnijih za Leskovčane, jer se podsjećamo najviših postulata hrišćanstva, vrlina koje određuju naš duhovni i nacionalni identitet. Zato s ovog mesta šaljemo poruku mira, ljubavi, dobrih namera, razumevanja, prijateljstva. Praznik Svete Trojice za nas ima veliki značaj. On nas obavezuje da svu svoju energiju usmerimo na stvaranje boljih uslova za dobrobit svih nas, da širimo dobro i stvaramo što bolju budućnost za našu decu. Gledamo budućnost, ali ne zaboravimo svoju istoriju, kulturu i duhovnost, jer bez toga nemoguće je ići napred. Domaćin ovogodišnje slave bila je Olivera Pešić, direktorka filijale Nacionalne službe zapošljavanja u Leskovcu, a naredne će biti Žarko Bogatinović, član gradskog veća. Tokom prošle i ove godine na području Jablaničkog okruga zabeležen je smanjen broj izvršenih krivičnih dela u odnosu na raniji period, dok je s druge strane povećana zaplena psihoaktivnih supstanci, istakao je načelnik policijske uprave Leskovac Tomislav Ilić na jučerašnjem obeležavanju Dana policije, slave i Dana MUP-a u Bujniku. Na platovu ispred hale sportova u ovom mestu izvedena je i taktičko pokazna vežba kada su građani imali priliku da pogledaju deo opreme i naoružanja kojim raspolaže policijska uprava Leskovac. Načelnik Ilić je naglasio da je prioritet u daljem radu policijskih službenika suzbijanje pojave narkomanije i krivičnih dela sa elementima nasilja, dodajući da je posao policajaca rizičan, ali istovremeno častan i dostojanstven. U toku 2022. i 2023. godine
realizovano je oko 240 zaplena opojnih droga, kojom prilikom je oduzeto i zaplenjeno oko 27 kg narkotika. Poslovi očuvanja javnog reda i mira su izvršavani sa uspehom, registrovano je smanjenje broja izvršenih prekršaja koje se javlja kao posledica preventivnog rada s jedne strane policije i blagovremenog postupanja policijskih službenika u ekscesnim situacijama sa druge strane. U toku 2022. i prvom kvartalu tekuće godine radilo se na stvaranju boljih radnih uslova za rad pripadnika Policijske uprave Leskovac, dodao je Ilić, što potvrđuju i aktuelni radovi na renoviranju policijske stanice u Vlasotincu. Tom prilikom je izvršena kompletna adaptacija policijske stanice Bojnik i policijske stanice Lebane, kao i zamena dela stolarije na zgradi u sedištu policijske uprave u Leskovcu. Sa ulaganjem u infrastrukturu i u bolje radne uslove nastavljamo i u tekućoj godini i nastavit ćemo sa adaptacijom policijske stanice Vlasotince kako bi omogućili što bolje radne uslove za naše pripadnike. Podsjetimo, Dan Ministarstva unutrašnjih poslova i Dan policije obeležava se u znak sećanja na 15. jun 1862. godine, kada je srpska žandarmerija na duhove odigrala presudnu ulogu u sukobima kod beogradske Čukur česme, kao i tokom turskog bombardovanja Beograda narednog dana. Dvanaestog juna ističe rok za podnošenje prijava za subvencije po aktuelnim javnim pozivima Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Podsjetimo, rok je produžen da bi se poljoprivrednicima omogućilo dodatno vreme za prikupljanje neophodne dokumentacije. Savetodavci u Poljoprivrednoj savetodavnoj stručnoj službi Leskovac ističu da ovih dana u njihovim prostorijama nema gužvi, kao što je ranije bio slučaj, a najčešće im se obraćaju za pomoć oni proizvođači koji imaju probleme vezane za stanje stočnog fonda na gazdinstvu, odnosno kultura na katastarskim parcelama. Produžetak roka se odnosi na prijave za davanja po hektaru, subvencije za kvalitetna priplodna grla, krave za uzgoj teladi za dalji tov, kao i za podsticaje po košnici pčela. Cilj je da se na ove javne pozive prijavi što veći broj poljoprivrednih proizvođača, navode u resornom ministarstvu, naglašavajući da produžetak rokova neće uticati na dinamiku isplate, koja će se odvijati nesmetano bez odlaganja. Gužve iz prethodnog perioda su se smanjile, međutim još uvek imamo svakodnevno poljoprivredni proizvođači koji imaju problema vezanih za katastar ili za stočni fond, tako da mi to u što kraćem roku rešavamo, sve kolege ovde u službi. Rokovi su produženi do 12. juna za sve vidove podsticaja, što se tiču kvalitetnih priplodnih grla, sva grla koja su predata klanici, da li su to tovna junad, tovne svinje, jagnjad ili jarad. U periodu do 12. juna sve što je zaklano i predato klanici moći će da se podnese zahtev ka resornom ministarstvu za ostvarivanje podsticaja. Podsetimo, prijavljivanje za sve javne pozive vrši se na portalu e-podsticaji, a zaposleni u Poljoprivrednoj savetodavnoj stručnoj službi Leskovac stoje na raspolaganju svim proizvođačima kojima je pomoć neophodna. Opština Vlasotince raspisala je javni poziv za finansiranje takozvanih malih projekata pod nazivom Zajedno do cilja, kojima se omogućava neposredno učešće građana u rešavanju dela problema lokalnih zajednica. Pravo učešća imaju neformalne grupe građana okupljene oko podnete inicijative, odnosno projekta. Jedan od uslova je da potpisnici inicijative imaju izmjerenu poresku obavezu po osnovu poreza na imovinu. Također, potrebno je najmanje 6 potpisa građana u selima, odnosno 10 potpisa građana u Vlasotincu ili svega 4 potpisa ukoliko se rade projekti u interesu osetljivih grupa, među kojima su osobe romske nacionalne pripadnosti, osobe sa invaliditetom i korisnici novčane socijalne pomoći. Na raspolaganju je 2 475 000 dinara, od čega je opština Vlasotince obezbedila 1 500 000 dinara, a organizacija Helvetas 975 000 dinara. Najmanja vrednost
vrednost projekta je 150 hiljada, a najveća 500 hiljada dinara. Opština sufinansira 90% iznosa, a ostalih 10% obezbeđuju pokretači inicijative kroz volonterski rad. Svi detalji nalaze se na sajtu opštine Vlasotince na linku Javni pozivi, a rok za podnošenje projekata je 26. jun. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu tokom vikenda zadržali su dvojicu vozača koji su vozili pod dejstvom alkohola i jednog pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, navodi se u saopštenju Policijske uprave Leskovac. Policija u Leskovcu zaustavila je dvojicu 23-godišnjaka koji su upravljali automobilima Toyota i BMW sa 1,72 i 1,41 promila alkohola u organizmu, kao i 19-godišnjeg mladića koji je vozio BMW pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Protiv vozača će biti podnete odgovarajuće prekršajne prijave, zaključuje se u saopštenju. U nastavku panorame saznaćete koji Leskovački kamerni orkestar će tokom ove sedmice održati dva koncerta. Sa kojim rezultatom su fudbaleri Leskovačke Dubočice pobedili ekipu Vlasine, obezbedivši plasman u Prvu ligu Srbije. I kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Na četiri lokacije u Vlasotincu, kod Krsta, na Keju, na Starom groblju i u parku ispred zgrade opštine u toku su radovi na zameni štafni na klupama, zahvaljujući saradnji javno-komunalnog preduzeća Komunalac i tehničke škole u ovom mestu. Drvnu građu obezbedilo je ovo vlasotinačko preduzeće, a učenici tehničke škole su kroz praktičnu nastavu napravili štafne. Na ovaj način biće obnovljeno 35 klupa na javnim površinama, a nadležni u Komunalcu najavljuju da će ovaj vid saradnje biti nastavljen i u narednom periodu. I ove godine, pred početak letnje sezone godišnjih odmora, brojne turističke agencije putnicima nude različite aranžmane i na društvenim mrežama, pri čemu se otvara prostor i za potencijalne prevare i zloupotrebe. Upravo zbog toga bi pre putovanja putnici trebalo da provere da li je agencija za koju su se odlučili pouzdana i proverena, ali i da budu upoznati sa svojim pravima ukoliko dođe do neprijatnosti. Ukoliko se na internetu traže aranžmani, važno je proveriti da li je agencija registrovana, odnosno da li ima licencu za rad koju dodeljuje ministarstvo. Iako je na internetu moguće pronaći različite korisne blogove o putovanjima koji sadrže i iskustva putnika, zaposleni u turističkim agencijama upozoravaju da registrovane agencije ne vrše prodaju preko društvenih mreža, odnosno Instagrama i Facebooka. Validne agencije mogu da postave svoju reklamu na Instagram, ali ne rade prodaju preko Instagrama. Dakle, prodaju preko Instagrama rade privatna lica. I sada sve zavisi od toga šta gost očekuje, da li ima toliko mnogo poverenja da uplati novac nekome ko nema firmu, koga ne vidi, koga ne poznaje i ukoliko se, a naravno cena je povoljnija. I u svakom slučaju će biti povoljnija cena kada je prevara u pitanju. Proverene informacije klijenti mogu dobiti isključivo dolaskom u turističke agencije, dodaje naša sagovornica. I sada sve je na gostima. Dakle, oni odlučuju da li će raditi sa legalnom agencijom ili će raditi sa privatnim licima. Dakle, odluka je na gostu. Inače, pre odlaska na put trebalo bi proveriti i koja turistička agencija je zadužena za realizaciju i organizaciju putovanja. Kamerni orkestar Amorozo će tokom ove sedmice održati dva koncerta pod nazivom Amorozo i mladi talenti. Jedan će biti održan sutra, 6. juna, sa početkom u 19. sati u svečanoj sali grada Leskovca, a drugi u nedelju, 11. juna, u holu Leskovačkog kulturnog centra u 12. časova. Sa kamernim orkestrom Amorozo sutra će u svečanoj sali nastupiti mlada violinistkinja Emilija Anastasijević, klarinetistkinja Miljana Ivanović, saksofonista Marko Mitić i pijanisti Irina Veljović i Bratislav Đorđević pod dirigentskom palicom Stevana Spalevića. U nedelju na koncertu pod nazivom Amorozo i mladi talenti 2 leskovačkoj publici će se predstaviti flautistkinje Petra Popović, Milica Dimitrijević, Anja Đorđević, zatim violinisti Anđela
Tasić, Aleksandar Stojanov, Nikolina Stojanov, violončeliskinja Danica Mitić i pijaniskinja Tamara Stevanović. Oba koncerta su deo projekta Klasika u fokusu 2023. koji se realizuje pod pokroviteljstvom grada Leskovca. Fudbaleri Leskovačke Dubočice juče su pobedili ekipu Vlasine sa rezultatom 1-0, čime su obezbedili titulu prvaka Srpske lige Istok i povratak u Prvu ligu Srbije. Utakmica je odigrana u okviru 29. kola Srpske lige Istok u sportskom centru Orion u Mrštanu. Jedini gol za ekipu Dubočice postigao je Filip Stojev u 6. minutu igre. Na kraju utakmice pehar namenjen pobedniku Srpske lige Istok za sezonu 2022/2023. godine je kapitenu Leskovčana Dušanu Saviću uručio Vladan Gašić, potpredsednik Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Do kraja sezone ostalo je još jedno kolo, a Dubočica ima 5 bodova više u odnosu na drugoplasirani Radnički iz Pirota. A rukometni klub Dubočica 54 doveo je u svoje redove 3 pojačanja, obaveštavaju iz ovog kluba. Među njima je 27-godišnji Petar Popović iz Vranja koji igra na poziciji pivotmena, dok u odbrani pokriva centralne pozicije. Nastupao je za Železničar 1949 i Radnički iz Kragujevca, a u Dubočicu dolazi iz ekipe Jugovića. Petar je stigao kao zamena za Andriju Mađara koji je također ispunjavao defanzivne zadatke. Naredna dva pojačanja su braća Pavlović, 23-godišnji Lazar i Miloš, koji dolaze iz redova Zrenjaninskog Proletera. Do sada su zabeležili nastupe u ekipi Dinama iz Pančeva i Šamota iz Aranđelovca. Lazar igra na poziciji desnog krila, a Miloš na poziciji srednjeg beka. Na predlog Zavoda za javno zdravlje Vranje, zaduženog za stručni nadzor, a zbog nepovoljnih vremenskih uslova, otkazana je akcija zamagljivanja odraslih formi komaraca koja je večeras trebalo da bude sprovedena na području Leskovca, obaveštavaju iz Odeljenja za zaštitu životne sredine gradske uprave. O naknadnom terminu sprovođenja ove akcije građani će biti blagovremeno obavešteni. A sada da vidimo kakvo vreme prognostičari najavljuju za naredne dane. U utorak promenljivo i nestabilno mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno se očekuju obilniji pljuskovi ponegde uz pojavu sugradice i grada. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, na jugu Banata i u donjem Podunavlju povremeno jak. Najniža temperatura od 12 do 17, najviše od 23 do 27 stepeni. Biometeorološka situacija zbog zadržavanja nestabilnog vremena neće pogodovati osetljivim osobama, naročito reumatičarima i srčanim bolesnicima. Savetuje se smanjena fizička aktivnost i zaštita od UV zračenja. Moguće su glavobolja i malaksalost. Za sredu meteorolozi najavljuju promenljivo i nestabilno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom koji će lokalno biti izraženi u zapadnoj polovini zemlje. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, na jugu Banata i u donjem Podunavlju povremeno jak. Najniža temperatura od 12 do 17, najviše od 23 do 26 stepena. I u četvrtak slično vreme, promenljivo i nestabilno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima i grmljavinom, koji će lokalno biti izraženi na zapadu i jugozapadu, dok će u većem delu istočne Srbije biti suvo. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, na jugu Banata i u donjem Podunavlju povremeno jak. Najniža temperatura od 12 do 16, najviše od 24 do 26 stepeni. Sledi pregled najvažnijih vesti. Služenjem svete arhijerejske liturgije, litijom i rezanjem kolača obeležena hramovna slava crkve Svete Trojice i grada Leskovca. Tokom prošle i ove godine na području Jablaničkog okruga zabeležen smanjen broj izvršenih krivičnih dela u odnosu na raniji period. Sa druge strane, povećana zaplena psihoaktivnih supstanci, istaknuto na jučerašnjem obeležavanju Dana policije, slave i Dana MUP-a u Bojniku. 12. juna ističe rok za podnošenje prijava za subvencije po aktuelnim javnim pozivima Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede.
Više informacija o ovim i o drugim vestima možete pronaći na sajtu televizije Leskovac na adresi www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, pratili ste Panoramu televizije Leskovac. Hvala na pažnji i prijatno veče.